odlične fritule. Starinski recept sa puno ljubavi. Nudimo vam kobasice, palačinke, vafle i naravno piće i kuhano vino i imamo još i rum punč. Zašto doći kod vas? Pa došli smo, eto, najbolja kućica u gradu. Zadrani obožavaju zadarsku pivu. Nisu još toga ni svjesni pola, ali kad ga probaju vodit će. Živjeli u zadarskom pivu. Dođete na zadarski advent, poziva vas Aka Crescendo!